1996. godine grupa naučnika je analizirala meteorit Alan Hills koji vodi poreklo sa Marsa i otkrili su neobične mikroskopske strukture koje podsjećaju na fosile bakterija, što je uzburkalo naučnu zajednicu jer je to na izgled bio prvi direktni dokaz postojanja života van Zemlje. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta je zaista pronađeno tokom analize meteorita Alan Hills i vidjet ćemo da li je to prvi dokaz postojanja života na Marsu u dalekoj prošlosti. Tokom prethodnih nekoliko hiljada godina, čovečanstvo je znalo za postojanje takozvanih zvezda padalica koje su povremeno krasile noćno nebo, a do 20. veka je širom sveta pronađeno nekoliko stotina neobičnih stena za koje su ljudi smatrali da potiču sa nebesa. Ovakve stene su bile slučajni pronalasci usled njihovog neobičnog izgleda, jer je većina pronađenih objekata imala većinski metalni sastav, po čemu su se isticali od drugih stena, što je dovelo do zaključka da ovakve stene ne potiču sa Zemlje, već dolaze iz svemira. Početkom 20. veka, američki naučnik Harvey Nininger je bio veoma zainteresovan za meteorite i tokom karijere ih je pronašao nekoliko stotina u američkim ravnicama, čime je pokazao naučnoj zajednici da meteoriti nisu retka pojava i njegov rad je doveo do toga da smo do danas pronašli preko 30.000 meteorita širom sveta. Iz više decenijske prakse se pokazalo da su najbolje oblasti za potragu za meteoritima ravne oblasti bez većeg broja stena, poput pustinja širom sveta od Sahare pa do Australije, ali također i Arktik i Antarktik zbog činjenice da su stene na površini ovih regija izuzetno retke i svaki pronalazak snažno ukazuje da je to meteorit. 1984. godine grupa naučnika je otputovala na Antarktik u regiju Alan Hills kako bi otpočela novu redovnu sezonu potrage za meteoritima i ubrzo je pronađen prvi meteorit te sezone koji je dobio standardnu oznaku Alan Hills 84001. Meteorit Alan Hills teži malo manje od 2 kg i hemijska analiza je pokazala da pripada kategoriji takozvanih SNC meteorita za koje se smatra da vode poreklo sa Marsa, a podaci sa Viking sletača koji su se spustili na Mars tokom 70. godina su dodatno potvrdili ovu vezu analizom tla i stena na površini crvene planete. Detaljnije analize su utvrdile da je ovaj meteorit izbačen sa površine Marsa pre 17 miliona godina usled udara asteroida ili komete u površinu crvene planete, dok je na Zemljinu površinu pao pre 13.000 godina, a ovo datiranje je odrađeno analizom raspada ugljenika 14, kalium argona, kao i rubidium stroncijuma koji sačinjavaju meteorit Alan Hills. Međutim, naučnike je posebno zaintrigirala činjenica da je Alan Hills najstariji meteorit sa Marsa koji je ikada pronađen, jer se procenjuje da je nastao pre 4,1 milijardi godina, praktično čim se Mars ohladio od sudara iz kasnog teškog bombardovanja, što pruža sjajan uvid u takozvani prednoev period geološke istorije Marsa, tokom kojeg se smatra da je tečna voda prekrivala površinu ove planete. 6. avgusta 1996. godine, grupa naučnika pod vođstvom doktora Davida McKeeja je objavila naučni rad o meteoritu Alan Hills, u kom se tvrdi da su pronađeni fosilni ostaci mikroorganizama unutar meteorita, što je blago rečeno izazvalo burnu reakciju naučne zajednice i veliko uzbuđenje u javnosti. Dr. David McKee je uvaženi naučnik i astrobiolog koji je tokom 60. godina radio kao mentor prilikom geološkog treniranja astronauta tokom Apollo programa sletanja na mjesec, i stoga je ovaj naučni rad o meteoritu Alan Hills dobio ogromnu pažnju u javnosti i čak je tadašnji američki predsjednik Bill Clinton održao konferenciju za novinare povodom ovog potencijalno istorijskog otkrića. Today, Rock 84001 speaks to us across all those billions of years and millions of miles. It speaks of the possibility of life. If this discovery is confirmed, it will surely be one of the most stunning insights into our universe that science has ever uncovered.
Ali šta je tačno tvrdio ovaj naučni rad i na osnovu kojih dokaza su izneli tako bombastičnu tvrdnju da su pronašli fosile mikroorganizama koji potiču sa Marsa? Naime, McKee i njegov tim su analizirali prethodne naučne radove o hemijskom sastavu meteorita Alan Hills i potvrđeno je da ova stena potiče sa Marsa i da je najverovatnije formirana u prisustvu tečne vode zbog prisustva ugljeničnih mineralnih kaplica. Većina naučnika smatra da ove ugljenične kaplice nastaju u prisustvu vode, ali pojedini smatraju da ovakvi minerali mogu da nastanu i u prisustvu visokih temperatura preko 650 stepeni Celzijusa usled vulkanizma. Međutim, autori naučnog rada o meteoritu Alan Hills su zaključili da je voda najverovatniji izvor ovih minerala. Vodeći se ovim zaključkom, autori su zabeležili veoma neobične formacije unutar ugljeničnih mineralnih kaplica u meteoritu Alan Hills, koje mogu da se svrstaju u tri kategorije. Neobični mineralni oblici koji podsjećaju na bakterije ili fosile bakterija na Zemlji, mikroskopska mineralna zrna koja podsjećaju na metaboličke produkte bakterija na Zemlji i organska hemijska jedinjenja koja liče na produkte raspadanja bakterija na Zemlji. Mineralni oblici koje su istraživači otkrili su izazvali najviše pažnje u javnosti, pre svega zbog ove čuvene fotografije na kojoj vidimo mineralnu formaciju nalik na crva, iako je ova struktura izuzetno sićušna sa dimenzijom od samo 20 do 100 nanometara, mada je to u skladu sa najmanjim hipotetičkim mikrobima na Zemlji koji se nazivaju nanobima. Brojni stručnjaci i naučnici su se odmah usprotivili biološkom tumačenju ovih struktura i izneli su alternativne hipoteze da su to mineralne formacije koje nastaju prirodnim putem, jer su bakterije iz daleke prošlosti naše planete bile nekoliko desetina ili čak stotinu puta veće od ovih formacija, a također nisu vidljivi ćelijski zidovi ili faze deljenja ovih hipotetičkih organizama. Istraživači su otkrili postojanje i mikroskopskih mineralnih zrna koja neodoljivo podsjećaju na produkte bakterija na Zemlji, mada su prihvatili mogućnost da takve formacije mogu nastati i prirodnim putem, ali su naveli i činjenicu da ova zrna najčešće nastaju kao produkt bioloških procesa na Zemlji i da se njihova struktura blisko podudara sa dimenzijama, oblikom i strukturom poznatih procesa života. Važno je napomenuti i da su autori odbacili mogućnost kontaminacije meteorita zemljinom biologijom, poređenje meteorita Alan Hills sa drugim pronađenim meteoritima na Antarktiku, gde nisu pronašli slične strukture. Iz tog razloga, istraživači su se fokusirali na grupacije mineralnih zrna u meteoritu Alan Hills i zaključili su da je grupisanje magnetita teško objasniti prirodnim putem, jer ono zahteva veoma visoku kiselost vode, što nije potkrepljeno drugim dokazima, dok bi biološko objašnjenje razrešilo ovaj problem. Treći argument istraživača se oslanja na činjenicu da policiklični aromatični ugljovodonici koji su pronađeni u meteoritu Alan Hills odudaraju od drugih meteorita koji potiču iz pojasa asteroida, već da podsjećaju na produkt raspada bakterija na Zemlji, ali drugi naučnici osporavaju ovu tvrdnju i smatraju da slični produkti mogu nastati prirodnim putem na površini Marsa. 2005. godine meteorit je ponovo analiziran i njegov hemijski sastav je upoređen sa podacima koje su prikupili Marsovi orbiteri Mars Global Surveyor i Mars Odiseja 2001 i utvrđeno je da Alan Hills najverovatnije potiče iz doline Eos, koja se nalazi u kanjonu Valles Marineris. 2011. godine je potvrđeno da su karbonati u meteoritu Alan Hills nastali u prisustvu vode i veće koncentracije ugljendioksida iz atmosfere, a da je temperatura iznosila 18 plus minus 4 stepena na površini u momentu kristalizacije karbonatnih čestica, što ukazuje da su uslovi makar bili povoljni za nastanak i razvoj života. Danas naučnici smatraju da abiotički procesi mogu da objasne sve misterije meteorita Alan Hills i da nažalost nismo otkrili dokaz vanzemaljskih bakterija na Marsu. Ipak, ovaj meteorit je podigao veliku buru u javnosti i potpomogao je razvoju astrobiologije u decenijama koje su usledile,
ali fokus se vremenom pomerio sa Marsa na ledene mesece sunčevog sistema, koji možda i dan danas kriju vanzemaljski život u dubokim vodenim okeanima. Nadam se da ćemo u bliskoj budućnosti pronaći dokaze da život postoji izvan naše planete i ukoliko se to dogodi, to će sigurno biti najvažnije i najveće otkriće u istoriji čovečanstva. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i zapratite kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Hvala na pažnji i vidimo se u sljedećem videu.